Imam jedno vrlo jednostavno, možda za neke i glupo pitanje. Svi znamo, Zemlja se vrti oko Sunca u vrlo blagoj elipsastoj orbiti, što znači da jedan dio godine smo bliže Suncu, a drugi dio godine je naša planeta udaljenije od Sunca. Pitanje je, koji dio godine je nama bliže Sunce? Je li to ljeto ili zima? Daću vremena malo da razmislite. Dobar dan. Možda se čini glupo, ali je li Zemlja bliže Suncu, ljeti ili zimi? Evo što vi kažete. Ja bih rekla da je ljeti bliže, bar ovaj naš dio. Da, pa vidimo po tome koliko dan traje. Da. Mislim, meni to ima logike nekako. A i koliko se sjećam te geografije, to bi trebalo to biti. Što mislite, kada je Zemlja bliže Suncu, ljeti ili zimi? Pa mislim ljeti, zato kad je veća toplina, znači sunce je bliže, brže grije. Leti. Mislim zato što leti duže traje sunce. Duži je dan i duže sunce traje. A po zimi je kraće, onda normalno da je poleti. Koliko god se činilo glupo pitanje, znate da ga ne bi postavili da nam ovo nije prilika za naučiti nešto. Unatoč logici i svemu što znamo i što mislimo da znamo u godišnjim dobima, prevarili bi se. Sunce nam je najbliže za vrijeme zime u prvom mjesecu, a najdalje od nas je ljeti. Pa je li to moguće? Da, godišnja doba uopće ne ovise o blizini Zemlje Suncu, nego o nagnutosti Zemlje prema Suncu. Dakle, Zemlja kruži oko Sunca eliptičnom putanjom, što znači da postoji jedna točka na njezinom putu kada je najbliže Suncu i jedna točka na kojoj je najudaljenija od njega. Početkom siječnja najbliže smo Suncu, a 5 milijuna kilometara smo dalje od Sunca početkom srpnja. I tu nastaje uobičajena zabluda. Udaljenost ne uzrokuje godišnja doba, nego nagnutost Zemljine osi. Nije bitno koliko je Zemlja udaljena od Sunca, već na koju je stranu Zemlja nagnuta. Ako je nagnuta na našu stranu, sjevernu polutku, tada je nama ljeto i zrake najdirektnije padaju na nas. Zbog toga je i najtoplije, bez obzira što smo tada i najudaljeniji od Sunca.